Poštovanje prije svega svima, ja se zahvaljujem na pozivu. Moje ime je Rihard Alčković, osnivač sam Antidetom pokreta i želim prije svega da se zahvalim svim prisutnima ovdje koji su zaslužni za sve ono što je sud u Hagu napravio. To su sve presude i svi dokazani zločini i dokazani izvršeni genocid. Znači, ljude koje trenutno vidite u sali, njih da nije bilo, taj sud definitivno nikada ne bi dokazao ono što je dokazao. Znači, zahvalnost prije svega ide žrtvama agresije i genocida. Ja kao osnivač pokreta koji se bavi zaštitom istine i prošlosti želim naravno da kažem da smo djelomično naravno zadovoljni haškim presudama i haškim istražiteljima i volio bi samo prije svega da podvučem jednu crtu, a to je vezano za dokumentaciju koja ostaje nakon zatvaranja Haškog suda. Volio bi da se institucije države Bosne i Hercegovine zajedno sa predstavnicima žrtava agresije i genocida pod obavezno stave u zaštitu kompletne historijske, je za nas definitivno historijske dokumentacije koja će ostati nakon zatvaranja suda. Ja se nadam da će ta dokumentacija završiti u Bosni i Hercegovini, da će završiti u nekoj instituciji Bosne i Hercegovine. Neću da prejudiciram gdje bi trebalo da se završi i gdje bi moglo, ali smatram da treba biti u rukama definitivno prije svega bošnjačke politike, prije svega bošnjačkih žrtava i preživjelih žrtava agresije i genocida, jer ovo je, zapamtite, jedini ovako masovno dokazan genocid izvršen nad Bošnjacima nakon Prvog i Drugog svjetskog rata, gdje postoje presude koje dokazuju šta se ovdje desilo, šta je ovdje počinjeno, šta je urađeno svjesno, sistematski i planirano. Još jednom zahvaljujem se zaista od srca svim žrtvama koje su bukvalno učestvovali u tome i doprinijele da se u Hagu ispišu stranice historije koje se ne smiju zaboraviti, koji će biti definitivno udžbenici novim generacijama. Hvala vam. Hvala svima. Ako ima neko